Grof Ciganin iz Pribislavca u Međimurju. Glasoviti mađarski grofovi Festetići postali su u 19. stoljeću i vlasnici imanja u Pribislavcu u Međimurju kraj Čakovca. Nekada je Pribislavec bio, kao i cijelo Međimurje, u vlasništvu Zrinskih, a poslije njihove pogibelje 1671. godine vlasnici postaju grofovi Altan, a zatim Festetići. Inače, njihova je rezidencija ogromna barokna palača u gradu Kesteliju na Balatonskom jezeru u susjednoj Mađarskoj, jedan od najvrjednijih spomenika kulture u toj zemlji. Festetići su 1850. godine podigli u Pribislavcu raskošan dvorac u pseudogotičkom stilu, nešto slično kao i Trakošćan. U tom dvorcu grof Eugen često je održavao velike zabave, pa je čak ustolio i stalnu cigansku glazbu koja ga je pratila i u njegovim lovovima. Otkuda grofu Eugenu Festetiću tolika naklonost ciganskoj glazbi, objasnio je narod naravno u legendi. Grof Eugen gajio je veliku naklonost prema ciganima, a osobito prema ciganskim ljepoticama, a nadasve prema ciganskoj glazbi. Nije bilo putovanja izvan Pribislavca, a da grofa nije pratila ciganska violina. Ni sam grof nije znao objasniti otkuda mu toliko velika ljubav prema svemu što je cigansko. Ali narod je to znao i šaputao o svome grofu tajnu po kojoj je on sam bio ciganin. Legenda kaže da je Eugenov otac silno želio sina. Međutim, dok se nalazio na putu po Ugarskoj, žena je jedne noći rodila djevojčicu. Iste noći rodila je u selu kraj Pribislavca jedna ciganka, sina. Dvorjani su se snašli, predložili grofici zamjenu, na što je ona pristala i tako se mali cigančić našao u grofovskoj postelji. Oduševljeni grof, kada se vratio s puta i saznao da je dobio muškog nasljednika, priredio je tako veliku gozbu i veselje na kojoj je čak prisustvovao i bečki car Franjo Josip.